Da, čuli smo šta je rekao predsednik Srbije, gospodin Aleksandar Vučić, ali o svemu onome što se dešava, a stiže iz Prištine, a to jesu informacije da Albin Kurti planira da mobiliše čak 3000 Srba i na takav način stvori svoju vojsku po svaku cenu. Ovoga jutra govorim sa mojim gostom, on je general Milorad Stupar, bivši načelnik uprave Pešadije Vojske Jugoslavije i predsednik Udruženja ratnih dobrovoljaca od 1990. do 1999. godine, njihovih potomaka i poštovalaca. Dobro jutro, poštovanje i hvala što ste tu. Dobro jutro, pozdrav vašim gledalcima i po običaju da pozdravim svoje ratne veterane. Da, hvala što ste ovde i krenut ćemo odmah. Udarne vesti su stigle iz pravca Priština, to jeste da Albin Kurti želi svoju vojsku po svaku cenu. E, sada, šta se tačno dešava, kako će to izgledati i ta želja da mobiliše preko 2-3 hiljade Srba i pretvori ih u Pešadiju, pretpostavljamo da će biti prisilna. Pa da ja vašim gledalcima saopštim nešto što želim da zapamte dobro. Živimo u svetu koji sad trenutno, po ceni moga tima, ima preko 51 sukob, što oružani sukob u smislu velikih ratova kao što je rat ili specijalna operacija u Ukrajini, u Siriji, u Palestini, tako do sukoba oružanih grupa, narkodilera i tako dalje širom sveta, što dovodi u situaciju da ne živimo u slobodnom, bezbednosnom okruženju i mi koji smo na zapadnom Balkanu. Dakle, u svim tim uslovima moramo se podsjetiti da je međunarodno pravo, nažalost, prekršeno upravo NATO agresijom 1999. godine na našu zemlju, to vreme Saveznu Republiku Jugoslaviju. I da ta agresija koja je bila na vrhuncu 99. godine, kada su nas bombardovali mimo odluke Saveta bezbednosti i prekršili međunarodno pravo, nažalost, nije prestala prema srpskom narodu i srpskoj državi, nastavita je dalje, mi to zovemo u vojci, više dimenzionalna agresija, ali ne sada sa vojnim, već sa nevojnim sredstvima. I upravo ovo što je predsjednik rekao, prema delu naše teritorije na prostoru Kosova i Metohije, uz podršku međunarodne zajednice, stvara se kosovska vojska. Predsjednik je nekoliko puta to napomenuo, a ja ću pokušati da vašim gledalcima kažem nešto što je opšte poznato. Radi se o tome, a ja ovdje imam takozvani Ustav Kosova i Metohije. Taj Ustav Kosova i Metohije ne predviđa kosovsku vojsku, predviđa kosovsko-bezbednosne snage. Međutim, šta je razlika, da nam to objasnite? Razlika je kosovsko-bezbednosne snage po ustavu takozvanog Kosova imaju zadatak pomoći civilnim strukturama u nepogodama i u borbi protiv terorističkih grupa. Znači, to je njihov zadatak. I oni imaju kalibar naoružanja do 12,7 mm. I to je razlika do civilne zaštite i vojske. Vojska ima veće kalibre i veće borbene sisteme. Po rezoluciji 1244, i to je rečeno nekoliko puta, ali moram da ponovim, da jedina oružana sila na prostoru Kosova i Metohije je KFOR. KFOR čiji komandant, mi to u vojsci kažemo, ima carska ovlašenja. I on bi morao, po rezoluciji 1244, da spreči bilo kakav sukob, formiranje kosovske vojske i njihovo naoružavanje preko kalibra 12,7 mm. Međutim, kao što je do sada prikazano ne samo na primjeru naše zemlje, već i na primjeru Ukrajine, to što zapadnjaci, ali to ljudi misle međunarodna zajednica, nije to međunarodna zajednica, to je deo međunarodne zajednice koji predvodi NATO. Što god potpišu, već sutradan prave plan kako da to promene. Upravo oni za promjenu Ustava Kosova i Metohije, zašto im je potrebno 2/3 od delegata, odnosno poslanika takozvane skupštine, potrebno je i 2/3 saglasnosti takozvane manjinske liste, koja ima 20 poslanika. Znači,
promjena Ustava mora da se odvija dve trećine. Pošto nisu mogli zbog djelovanja Srpske liste da promjene Ustav takozvane Kosova, oni su pribegli izradi zakona o promjenama kosovsko-bezbednostnih snaga i transformaciji u kosovsku vojsku. I upravo ovo što se dešava sada oko formiranja kosovske vojske, koja ima tri faze transformacije, doneto je po zakonima koji su van Ustava, ali se to ne pridržavaju. Znači, neustavno je svako delovanje, protivzakonito je formiranje kosovske vojske mimo rezolucije 1244 i po njihovim zakonima. Ali voljela bih da nam objasnite, pošto se često u medijima mnogi govornici pozivaju na tu rezoluciju 1244. Objasnili ste nam ko ima pravo jedini da bude na teritoriji Kosova i Metohije i ko je zadužen za mir i ko je dužan da spreči sve ovo što planira Aljbin Kurti. Ali šta su po rezoluciji 1244 osnovni, najvažniji zadaci KFOR-a i šta je njegov glavni zadatak? Znate, prvo, vi ste sve sad rekli šta je njihov glavni zadatak. Da sačuva, jedina oružana sila je KFOR. On je imao u prvom početnom zadatku, što nije izvršio, demilitarizaciju OVK i demilitarizaciju kompletnog prostora Kosova i Metohije. On to nije uradio, nije sproveo. KFOR ima zadatak i da obezbedi slobodno kretanje, suživot svih ljudi na prostoru Kosova i Metohije, da obezbedi bezbednost svih na prostoru Kosova i Metohije. I Srba i Albanaca. I to je najveći problem što KFOR ne vrši svoje zadatke. Ali znate u čemu je problem? Najveći je problem što opet se pojavljuje Zapad i deo zemalja o kojima ćemo sad konkretno govoriti, jer nema potrebe, sve su karte otkrivene. Aha. Oni ne rade naoružavanje preko KFOR-a. KFOR kao radi svoje zadatke i sarađuje sa generalštabom Vojske Srbije. Pravi se da ne vidi šta rade pre svega Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija, Nemačka, a pogotovo Turska. I tu dodajte Hrvatsku. To su zemlje koje mimo međunarodnog prava, na osnovu svojih međunarodnih ugovora, koji oni su priznali Kosovo kao nezavisnu državu, i sa njima sarađuju na formiranju vojske. Kompletan projekat vojske je uradila Američki institut za bezbednost i on se odvija po takozvanim NATO standardima. Oni po formaciji imaju nekoliko delova i žao mi je što nismo pripremili šemu da objasnim glasnim gledocima, ali mislim da ćemo pokušati ovako. Znači, po tom programu transformacije kosovsko-bezbednostnih snaga u kosovsku vojsku, na operativnom nivou planirana je 3-4 operativne grupe. Kopnena vojska, komanda za logistiku, komanda za obuku i doktrinu i nacionalna garda. Ovo su dve najzanimljivije stvari. Kopnena vojska i nacionalna garda. Kod kopnene vojske, čija je komanda u gradu Istoku, ima 3 pešadijska puka. Jedan puk je u Gnjilanima, jedan je u Istoku, a treći puk je u Kosovskoj Mitrovici, južni deo. Ti pukovi su četnog sastava i sastoje se iz pešadijskih četa sa vodom za podršku, koji ima i minobacače i snajperska odeljenja i protivoklopne sisteme. A nije još formiran ili se u toku je formiranje puka za podršku u kojoj će biti najsavremeniji borbeni sistemi od minobacača 120 mm, haubica 105 mm i drugih borbenih sistema. Najveća nepoznanica za tim, a mi prikupljamo podatke na svoj način i iz informacija dostupnih na sajtovima i razgovorom sa ljudima koji znaju šta se radi, najveća je nepoznanica nacionalna garda. Ta nacionalna garda, čija je komanda u Prištini, je nešto što je nas najviše zabrinjava, jer radi se o presvučenim ljudima iz bivše OVK, koji mobilišu upravo ono što je najgore u albanskom narodu na prostoru Kosova i Metohije, onih zadojenih nacionalista. I
Najveća opasnost po meni za naš narod na prostoru Kosova i Metohije je upravo ova nacionalna garda. E sad, kod naoružavanja, oni su to jasno objavili u svojoj kosovskoj bezbednosnoj strategiji od 2022. i 2027. godine, gdje u jednom članku opisanom, gdje su bezbednosti, rizici i prijetnje, doslovi se kažu da je osnovni protivnik bezbednosti i teritorijalnog integriteta Kosova Republika Srbija, koja planira da ih napadne i da uništi tu najmlađu demokratsku državu. Koja je to ironija. I oni su na osnovu toga i predvidjeli povećanje naoružanja. Tako da vi sada u kosovskim bezbednostnim snagama, pored kalibra 12,7 mm, imate i sisteme. Pa bi ja nabrojao vašim gledaocima šta sve ima, jer se u zadnje vreme govorilo o protivoklopnim sistemima, Javelin i tako dalje. Oni imaju sve minobasače, 82 mm, 60, 82 i 120 mm. Imaju haubice 105 mm. A najviše imaju lako oklopnih transportera, pre svega Kobre i Vurana. Šta je opasno kod ovih lako oklopnih transportera? Što sada na tim transporterima imaju nosače po dozvoljenom kalibru 12,7 mm. Ali promjenom nosača na tim lako oklopnim transporterima lagano na Vuran možete da postavite protivoklopni sistem, možete da postavite protivavionski, odnosno protivvazduhoplovni sistem i možete da, verovali ne, da ugradite samohodne minobasače 120 mm. Jer su ti transporteri, i Kobra i Vuran, su više namenski transporteri. I ovdje vašim gledalcima da pomognem da razjasnije koga interesuje, da oni već 12 godina u Turskoj školuju svoje oficire. Oficir koji završi sa prostora Kosova i Metohije u Turskoj akademiji, on je obučen da rukuje ne samo sa 12,7 mm, već sa svim sistemima koji se mogu montirati na lakom oklopnom transporteru Kobra. I sad dolazimo do te priče u kojoj je, govorim u zadnje vreme, o Javelinu. Pa Javelin to je protivoklopni sistem, mnogo toga se govori, jedan savremeni oklopni sistem, po principu ispali i zaboravi. Ali nisu kosovske bezbednosne snage imale sad Javeline. Po našim izvorima, oni su to dobili još od Velikih Britanaca prije 6 godina, ne u tolikoj količini, već u manjoj količini, i imali su protivoklopne raketne sisteme američke TOV. Imaju i protivoklopne sisteme turske. Prema tome, oni se pripremaju za protivoklopnu borbu, jer je njihova procjena sasvim ispravna da je Srbija po pitanju kapaciteta borbenih mogućnosti najjača u oklopno mehanizovanim jedinicama. A recite mi, ako su oni imali to već 6 godina, po informacijama koje mi dobijamo na neke naše načine, a ćutali su tih 6 godina da to poseduju, da li to znači da su tih 6 godina proveli tako što su obučavali ljude da to koriste? Upravo jer oružje bez obučenog vojnika nema smisla, jel ja tako? Ja moram našu javnost da posjetim da 1999. godine tadašnja vojska Jugoslavije nije vodila samo rat protiv terorističke OVK. To je, OVK je bio samo pešadija NATO pakta, koji su podržavali od obaveštajnih podataka do vatrene podrške četnih vatrenih grupa. Međutim, osnovnu podršku, obuku, opremanje OVK vršila je Republika Albanija. Dakle, oni su imali svoje magazine, svoje centre za obuku, ne na prostoru Kosova i Metohije, već na prostoru Albanije. Zato kad procjenjujete kosovsko-bezbednostne snage, crtica kosovsku vojsku, morate uvijek imati na umu šta oni imaju na teritoriji Albanije. Dakako, mnogi sistemi i ono što je nabavljeno za kosovsku vojsku ne nalaze se na prostoru Kosova i Metohije zbog kvora, već se nalaze na prostoru teritorije Albanije. I tu je sad nešto što se zove nepoštivanje međunarodnog prava. Mi smo prisiljeni da poštujemo međunarodno pravo. Pred našim očima Amerikanci u Bonstil ovoj bazi već godinama vrše opremi i obuči. Znači, opremaju kosovsko bezbednosne snage i obučavaju i izvode vežbu sa njima.
ne preko KFOR-a, već preko pojedinih država, gdje se teme za kosovsko-bezbednosne snage izvode po principu vojnih tema. Četa u napadu, četa u odbranju, četa u blokiranju terena. Znači, oni to rade neskriveno i mi to pratimo i znamo i zato smo i zabrinuti imajući u vidu da se radi o velikoj sili koja ima za princip stvaranja, odnosno opredelila se za formiranje kosovske vojske. E sad, vašim gledalcima da kažem još jednu stvar da povežu ideju tih koji to rade. Ideja je militarizacija Kosova, odnosno Kosova i Metohije. Ja ne volim da govorim reč Kosovo, već govorim Kosovo i Metohije. Znači, to je militarizacija i to je suprotno od demilitarizacije. Mi smo pobornici. Naša država čini sve sa svim ovim ustupkom od briselskih sporazuma. Sve činimo da omogućimo suživot svih na prostoru Kosova i Metohije. Na tom prostoru da se vekovima vodile borbe. Moguće je suživot, ali nemoguće je suživot sa militarizacijom. Već upravo sa demilitarizacijom. E ta demilitarizacija nije sprovedena, već se vrši tiho etičko čišćenje. I to je poenta ovo što je predsjednik govorio. Šta se dešava sa militarizacijom? Vrši se enorman pritisak na iseljavanje Srba sa prostora Kosova i Metohije. U kom smislu? Parolom što manje Srba na prostoru Kosova i Metohije, to lakše. Da, njihova je želja da prosto očiste Srbe sa njihovih vekovnih ognjišta. I kako to vrše? Pa vrše na taj način što onaj čovjek koji živi u Mitrovici vidi policajca sa dugom cevi, vidi transporter naoružan teškim mitraljezom. To je taj psihološki pritisak na normalne ljude koji hoće mirno da žive sa svojom djecom. I onda mnogi, nažalost, mnogi ljudi se iselili. I ja moram ovdje da iskažem divljenje, pošto poznajem dosta ljudi sa prostora koji žive na Kosovu, i da posjetim naš narod. Pa to su naši heroji koji opstaju u takim uslovima. Jedan od pritisaka za etičko čišćenje je ovo planirano po transformaciji 2027. godine da Kurti uvede obavezno služenje vojnog roka. To je princip koji je Kurti uzeo od Hrvata. Jer Hrvati su 96. i 97. godine iselili Srbe na taj način što su počeli da mobilišu mladiće srpske nacionalnosti u želji da spreče odlazak srpske dece sa prostora Hrvatske. Mnogi su prebegli, otišli u Srbiju. Upravo će se to, ako bi se dozvolilo ovome fanatiku, koji sebe smatra za velikog nacionalistu i sledbenike Prizrenske lige, sledbenik on to ne krije, nažalost mnogi Makedonci, Crnogorci i Grci ne znaju, neće da vide o kom se čovjeku radi. Šta se krije iza sve? A ja bih posjetio na prvi Balkanski rat i da znaju s kim imaju posla, taj pravoslavni narod. To je uzeto od Hrvata. Dakle, eventualno uvođenje služenje vojnog roka, šta će dovesti? Pa neće Srbinu tu lažnu državu, neće u tu lažnu vojsku. I šta će raditi ljudi? Iseljavaće se. Pa na taj način se vrši pritisak na iseljavanje srpskog naroda sa prostora Kosova i Metohije. I ovaj najnoviji ukidanje dinara, pokušaj za ustavljanje platnog prometa. To bih voljela da mi prokomentarišete, jer očigledno teroru Aljbina Kurtija nema kraja. Naš narod na Kosovo i Metohiji živi jedan težak, tužan, specifičan život, a stalno se ide korak više, da se oni više maltretiraju, da se više muče i na kraju krajeva i sele i napuste Kosovo. Pa mi mnogo dajemo, kako se to zove, dižemo mnogo to Kurtija. To je jedan pijun u rukama moćnih zapadnih zemalja koji su izuzetno majstori svoga zanata. Mi sa njima imamo problema od razbijanja SFRJ, pa rata u Bosni i Hercegovini, pa rata u Hrvatskoj, pa moramo procijeniti strašan njihov uspjeh u smislu da su zavadili dva bratska naroda, Ruse i Ukrajince, u sadašnjem ratnom sukobu. Znači, radi se o planu,
o planu da formiraju kosovsku vojsku, da su smestili svoju bazu, da pripremaju da uđe kosovska vojska u NATO savez, jer njima treba pešadija. I da vaše gledaoce malo skrenem sa pažnje u smislu pogleda militarizacije Evrope od ulaska Finske i Švedske u NATO pakt, naoružavanje Nemačke, naoružavanje Poljske i sada ovaj najnoviji put koji se gradi od Egejskog mora prema Crnom moru, prema Konstanci, gdje jedna Bugarska je dozvolila da se na njenoj teritoriji gradi jedna od većih baza u Evropi, preko 5000 za smeštaj NATO vojske. Dakle, ti ljudi su proglasili Ruse za prijetnju Evropu, vrše militarizaciju Evrope i predviđaju sukob sa Ruskom federalizacijom. U tome treba kontekstu i gledati formiranje kosovske vojske, jer u toj nosioci kostura eventualne borbe protiv Ruske federacije su Poljaci, ove zemlje Estonija, Litvanija, Letonija, Nemačka, ali i Albanci. Prema tome, u tom smislu treba posmatrati da formiranje kosovske vojske prečutno odobrava NATO, a realizuje ove četiri države o kojima sam ja govorio. Jedan od pritisaka, rekli smo militarizacija, jedan je od pritisaka je ukidanje platnog prometa, jer znate šta, ostaviti ljude bez penzija, bez plata, koji rade za državu Srbiju, vodi ka egzodusu. Pa ne možete živjeti danas u savremenim uslovima ako nemate primanja redovna i da opstanete na svome vekovnom ognjištu i kao ste zaradili tu penziju. Jer tu penziju srpskim državljanima sigurno neće isplaćivati Republika Kosovo, takozvana. Ali šta je nama činiti? Ako uzmemo ove najnovije pretnje da će se ukinuti platni promet, da će se ukinuti dinar kao valuta, da li je i to deo te psihološke torture koju Albin Kurti pre svega vrši nad našim narodom? Da ih još više maltretira, da ih još više zastraši, da ih još više uplaši? I ako bi zaista došlo do toga, šta bi bio odgovor Srbije? Sve ovo što nam se dešava je, po mojoj oceni tima koji predvodim, je ukidanje, odnosno poništavanje Putinove kosovske karte. Radi se o principu, međunarodnom principu, poštivanja međunarodnih priznatih granica suverenih država članica Ujedinjenih nacija. Taj princip međunarodnih granica priznatih narušen je pokušajem ocepljivanje jedne šestine Republike Srbije. Znači, oni pokušavaju da nam otkinu jednu šestinu teritorije i da proglase nezavisnu Republiku Kosovo pod pitanje demokratije. I ovi su pritisci na to da mi to potpišemo i da priznamo. Na taj način se sprečava međunarodna uloga i međunarodno ponašanje Ruske federacije, jer naprosto oni taj slučaj sa Republikom Srbijom i Kosovom i Metohijom koriste u svojoj borbi oko prisvajanja delova teritorije Ukrajine, od Krima, od Donbasa, od Zaporoške oblasti, Hersonske oblasti. Znači, kako ste vi narušili međunarodno pravo u odbrani demokratije, tako i mi to radimo. E sad, da bi se ukinula ta Putinova, po meni, kosovska karta, oni moraju rešiti pitanje da naša država prizna međunarodno priznatu nezavisnu državu Kosovo. Na taj način se ta karta briše, eliminiše, pa vi, Rusi, dogovorite se sa Ukrajincima kao što smo se mi ovdje dogovorili. S tim da smo ipak mi mala zemlja i izražene velikim pritisom i moramo se držati međunarodnog prava. Iako je ono poništavano, ipak u ovim promjenama to je jedina karta za koju se Srbija mora držati, uz ovo što predsjednik čitao vrijeme naglašava, da se mora razvijati privreda. Privreda ove Srbije daje sredstva, finansijska sredstva za pre svega razvitak namjenske industrije
i za razvoj sistema odbrane u kome je sistem odbrane nosioc, kom tom sistem odbrane je nosioc ili kičma je vojska Srbije koja mora pokrenuti obavezno služenje vojnoga roka kako bi obezbedila da sa sistemima koje je ova država nabavila rukuju mladi ljudi sposobni da iz tog sistema u savremenu obuku izvuku maksimalno taktičko-tehničke karakteristike tog sistema. Taj sistem na konceptu totalne odbrane stvara jednu silu, jednu borbenu moć ovoga naroda u smislu ne vođenja ratova, ne pretnje nikome, već u smislu da bilo ko drzne ovu državu, da će imati neprihvatljive gubitke. U tome je smisao koncepta totalne odbrane koji je u potpunosti razvio naš ministar Vučević pre jedno 6 mjeseci koji je usvojen. On je sad zahtev prema vojsci, zato je pokrenuta ova inicijativa da sistem odbrane radi na principu koncepta totalne odbrane. I ja ovaj moment koristim. Kad god imam ove probleme koji su veliki i protiv nas su moćnici, moram pozvati na nacionalno jedinstvo, da se zaborave ove političke svađe koje su dozvoljene u demokratskom društvu po mnogim pitanjima, ali braćo Srbi, braćo i sestre Srpkinje, po nekakvim nacionalnim pitanjima koje se tiču nacionalne slobode građana Srbije, koje se tiču suživota na ovim prostorima, mora biti nacionalno jedinstvo i morate poštovati sve ono dokumenta koje je donijela naša skupština, naša vlada, naše ministarstvo odbrane, a ne po tim pitanjima da se svađamo. I zato kad god nekog ovdje boravi i priča o vraćanju služenog vojnog roka, o konceptu totalne odbrane, o mnogim nacionalnim pitanjima, moramo se pitati šta je bio u sistemu odbrane, koji je njegov motiv i koji je njegov interes. Da nam se ne desi ono što nam se desilo 99. odnosno 2001. 2005. 2006. godine, kada su neki koji su došli na vlast sumljivim izborima, ne gradili vojsku da brani Republiku Srbiju, već gradili vojsku da uđu u NATO savez. Ova država je, poslije 2012. godine, odlukama Skupštine, odlukama vlade Srbije, odlukama predsjednika države, prešla na koncept odbrane vojne neutralnosti, koncepta kooperativne bezbednosti i koncepta totalne odbrane. Ono što također želim da mi vi prokomentarišete jeste u ovoj velikoj eskalaciji nasilja na globalnom nivou. Mnogo frontova se otvara, mnogo žarišta je poput pravog... 51. Da, pravo bure baruta je u svakom delu sveta. Koliko je važno u ovim momentima što je stav naše države ta vojna neutralnost i takvu politiku i vodi predsjednik Vučić. Pazite, mi smo proglasili, malo pa sam govorio, vojnu neutralnost, ali da biste vi bili vojno neutralni, vi ste to proglasili, vi morate od značajnijih međunarodnih subjekata. A kad kažete to na šta mi... Da vam poštuju vojnu neutralnost, ali vojna neutralnost se ne poštuje od nekoga ko nije jak. Znači, da biste bili vojno neutralni, vi morate imati takvu moć koja se poštuje. I otuda su ova velika ulaganja u vojsku i pre svega i standard pripadnika, pre svega profesionalnog sastava vojske. O tome smo prošli put govorili. Ali imate ovdje jedan veliki problem. Veliki problem koji mislim da smo na putu da ga rešimo. Sticajem okolnosti, ja ne znam kako, ali smo sačuvali namensku industriju od uništenja. Znači, naša zemlja ima izuzetno kvalitetnu namensku industriju u kojoj se zadnjih godina uloženi preko 300 miliona evra u smislu proizvodnje savremenih sistema.
Vaši gledalci znaju da smo mi u Zastavi, imamo 170 godina tradicije proizvodnje streljačke municije, streljačkog naoružanja, znači od pištolja, pušaka, snajperskih pucača, bacača granata, minobacača, mi sve to proizvodimo u našoj zemlji i hvala Bogu i prodajemo drugim zemljama. Mi smo zemlja koja proizvodi svu municiju, od pešadijske do artiljerijske. Pa mi koliko god proizvodimo municije kalibra 152 i 155 mm možemo da prodamo. Ova zemlja proizvodi samostalno hibridni protivoklopni PVO sistem, pasaras. Ova zemlja proizvodi samostalno dronove. Ova zemlja je nešto što omogućava da u uslovima okruženja i problema u opremanju sa vojskom od sredstava koje ne možemo proizvesti i u mogućnosti da proizvodi značajna borbene sisteme za ovu vojsku. I što smo se mi opredelili kao vojno-neutralna zemlja u saradnji za nabavku naoružanja i vojne opreme i sa Ruskom, tradicionalnim, ali imamo problema kako dopremiti iz Ruske federacije i ono što smo platili prije 3-4 godine, tako sarađujemo i sa Zapadom. U zadnje vreme smo otvorili namensku saradnju vojnu i sa Kinom. Da kako protivnici takoga snabdevanja vojske govore o problemima logistike. Sigurno je da postoje problemi logistike u takozvanom hibridnom opremanju vojske. Ali mi, kao neutralna zemlja, moramo sarađivati sa svima i kupovati ono što mi ne možemo da proizvodimo, imajući u vidu da će imati veće izdatke i veće probleme u održavanju i logistiki takvih borbenih sistema. Zato naše opredeljenje za vojnu neutralnost, koncept totalne odbrane uz jaku privredu je sasvim ispravno. Kad kažete taj koncept totalne odbrane, šta to znači? Da objasnimo običnim ljudima koji vas slušaju. Koncept totalne odbrane podrazumeva odbranu od takozvanog hibridnog ratovanja, ili ja to više volim ne kažem, višedimenzionalne agresije. Znači, agresija na neku zemlju može da se u savremenim uslovima odvija se takozvanim vojnim i nevojnim sredstvima. Da krenemo od ovih vojnih sredstvima, to svi gledalci znaju jer gledaju te filmove i tako dalje. To je oružana borba. Oružana borba. Da imate direktan sukob vojsci sa određenim sistemima kojima raspolaže. Međutim, ovaj savremeni nevojni oblik agresije sastoji se od psihološko-propagandnih dejstava specijalnog rata, od uvođenja sankcija, od mešanja u izbore političke voći, u ekonomskoj sferi, u kulturnoj sferi. Sa tim nevojnim napadima dovodi se do toga da agresija pristaje na počinjavanje i sve jače zemlje ovim nevojnim sredstvima, pritisima, pokušavaju da završe agresiju prema nekoj zemlji. Kad ti nevojna sredstva nemaju uspeha, onda se prelaze na ova vojna sredstva. Da, imajući u vidu kakav je oblik moguće agresije prema našoj zemlji, mi razvijamo koncept totalne odbrane koji podrazumeva da svi subjekti u društvu Republike Srbije imaju zadatak obučavanja za vojne i nevojne otpore prema budućoj planiranoj i mogućoj agresiji, znači vojne i nevojne, svi subjekti u društvu. I zato smo mi za vraćanje služenja vojnog roka, jer se obučavanje, ma najveće obučavanje za suprotstavljanje agresije upravo obavezno služenje vojnog roka sa oružjem. S tim stvaramo jednu široku bazu obučenih građana Srbije koji će biti baza za popunu profesionalnog kadra vojske. Jer niko u ovoj zemlji od oficira i generalštaba ne razmišlja da se profesionalna vojska ukine, već za popunu profesionalne vojske. To je ono o čemu smo i razgovarali prošli put. Onda ta baza se služi za popunu rezervnog sastava vojske sa takozvanom pasivnom rezervom ili sa takozvanom aktivnom rezervom. Najveći problemi i budući rad ove države je da se reši pitanje aktivne rezerve. Ta baza obučenih građana Srbije podrazumeva i popunu sa civilnom zaštitom. Ta baza obučenih građana Srbije
dozvoljava mogućnost popuna jedinica policije, ministarstva unutrašnjih poslova. Znači, ta baza obučenih građana da brane ovu zemlju, da brane svoju slobodu, svoju kuću, je temelj koncepta totalne odbrane. I na kraju, taj koncept totalne odbrane ima sferu u onome što sam malo pre govorio o promjeni odnosa građana Srbije prema svojoj državi. Mora se voliti svoja država, mora se voliti svoja sloboda, jer samo tako stvara se borbeni duh ovoga naroda da je spreman kroz koncept totalne odbrane da nanose neprihvatljive gubitke bilo kojem agresoru i na taj način se vrši odvraćanje. Jer spreman narod da brani svoju zemlju i svoju slobodu je odvraćajući faktor od bilo koliko planira agresiju na našu zemlju. A iz tog borbenog morala naroda, otpoznavanje naših istorije, naših div junaka koji su nam dali slobodu koju mi sada uživamo i ne smijemo da ih brukamo, stvara se borbeni moral vojske i to je ono što sve zemlje kriju. Svi će vam kazati koja je formacija i koje su mogućnosti i prodat će vam neko sredstvo. Sve vojske ovoga sveta kriju jedan podatak, a to je podatak kakav je borbeni moral jedinica, pre svega vojnika. Jer, i da zavodim pri kraju oko toga, bez obzira na izmenjenu fizionomiju rata, udara sa distance, udara upotrebe dronova, jake artiljerijske vatre, ključ ishoda bilo kakvog oružanog sukoba na savremenom bojištu 21. veka leži u kopnenoj vojsci opremljenoj i obučenoj. A u toj kopnenoj vojsci presudni činilac nije materijalno teško sredstvo, već čovjek obučen, opremljen, spreman da brani svoju teritoriju, odnosno svoju porodicu. I sa time završavamo. Hvala vam mnogo što ste ovoga jutra bili moj gost. Ja bih samo zamolio još jedan puta da po nekim pitanjima da se izbjegnu svađe, da se po nekim pitanjima pravi nacionalno jedinstvo ovog zemlje. Mi to zaslužujemo i to je naš zadatak da ne brukamo naše div junake koji su nam dali slobodu. Hvala vam mnogo još jednom. Hvala i vama.